Ministri iz RS-a odbili glasanje Slovenaca, Poljaka i Rumuna u Bosni i Hercegovini zbog Srebrenice, kaže Konaković. Ministri iz entiteta RS u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine glasali su protiv toga da državljani Rumunije, Slovenije i Poljske mogu u Bosni i Hercegovini glasati na europskim izborima zbog podrške tih država rezolucije o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama. To je potvrdio za radio Slobodna Evropa Elmedin Konaković, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Izbori za Europski parlament, koji će trajati do 9. juna, praktično su već počeli 3. juna glasanjem u Estoniji. Izbori za Europski parlament zakazani su od 6. do 9. juna, ali je Estonija dozvolila ranije glasanje. Konaković je rekao da je u istoj odluci Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, koja je odbijena 3. maja, bilo predviđeno i da državljani Rumunije u Bosni i Hercegovini mogu glasati na ovogodišnjim izborima u toj zemlji. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine odlučuje o glasanju u ambasadama stranih država u Bosni i Hercegovini. Iz ove institucije 3. juna saopšteno da je prvi krug glasanja o ovim pitanjima bio 28. maja, kada zahtjevi za izdavanje saglasnosti za glasanje nisu dobili potrebnu većinu, nakon čega su obavljene konsultacije. Na sjednici 3. juna u drugom krugu glasanja nije postignut konsenzus za prihvatanje diplomatskih nota ambasada Poljske, Slovenije i Rumunije u Sarajevu za organizovanje glasanja državljana na ovih zemalja koji borave u Bosni i Hercegovini. Hoću da podvučem da se ovo nikada nije desilo na jedan potpuno necivilizovan način, koji se nije desio ni sa zemljama u kojima imamo napete odnose. Ono što je najvažnije, mi smo iskomunicirali sa zemljama i ambasadama prema kojima su ministri iz RS-a bili vrlo nekorektni. Neće biti nikakve štete u našim odnosima, jer to ljudi dobro razumiju, rekao je Konaković za Radio Slobodna Evropa. Radio Slobodna Evropa je tim povodom kontaktirao ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenada Nešića, koji nije želio da navede razloge zbog kojih ministri iz entiteta RS nisu glasali da državljani Rumunije, Slovenije i Poljske u Bosni i Hercegovini glasaju na izborima za Europski parlament. Konsenzus nije postignut, kratko je izjavio Nešić. Napominjemo da je Generalna skupština UN-a 23. maja usvojila rezoluciju kojom se 11. juli proglašava Međunarodnim danom sjećanja na genocid u Srebrenici. Rezoluciji kojom se poziva na prestanak negiranja genocida i veličanja ratnih zločinaca protivili su se lideri u Srbiji i bosansko-hercegovačkom entitetu RS. Nesov Džanić ima uslovnu podršku NIP-a Velike Kladuše. Adis Džanić, kandidat Narodnog evropskog saveza za načelnika Velike Kladuše, dobio je uslovnu podršku Naroda i pravde, saznaje portal Politički. Ako bi Džanić bio kandidat platforme za Veliku Kladušu, naša podrška je neupitna. I Demokratski front dao je podršku Amiru Puriću iz naše stranke za načelnika, ako bi ga podržavala kompletna opozicija. Stav NIP-a je vrlo sličan. Mi smo uz Džanića ako on dobije podršku ostali stranaka, rečeno je za portal Politički iz Naroda i pravde. Šanse da bilo koji opozicioni kandidat dobije podršku svih drugih, pa i dijela nezadovoljnika iz laborističke stranke, ipak svakim su danom sve manje. Kako je rečeno za portal Politički, od početka je opozicija krenula pogrešnim putem, tražeći kandidata za načelnika između predsjednika stranaka tog bloka u Velikoj Kladuši. Dragocjeno vrijeme je potrošeno, platforma se pocijepala na dio koji podržava Purića iz naše stranke i dio koji podržava Džanića iz NES-a. Potom je iz Purićevog bloka iskočio DF, a sada se migulji i SDA. Kako vrijeme odmiče, sve je realniji scenarij da opozicija ima više čak i od dva kandidata. Ako nema zajedničkog predstavnika svih 8 stranaka, onda je vrlo realna mogućnost da i NIP ima svog pretendenta za poziciju načelnika. To bi bilo
bio Jasmin Hušić, predsjednik te stranke u Kladuši. On je prije 4 godine bio konkurent Fikretu Abdiću i ostvario je tada veoma dobar rezultat. Da nije bilo Abdićevih nezavisnih kandidata, utrka za načelničku poziciju bi se vjerovatno drugačije završila. Ovoga puta laboristička stranka Fikreta Abdića mogla bi računati na još jedan načelnički mandat sa ovako razbijenom opozicijom. Iako im podrška rapidno pada, podijeljeni protivnici utiru im put. Kako vrijeme odmiče, i u opoziciji su svjesni da su propustili kritično vrijeme za ujedinjenje. Osim što su lokalni lideri nastojali zadovoljiti vlastite sujete, centrale stranaka nisu se htjele baviti i jednom dalekom Kladušom. Srđan Mandić izvanično ide po drugi načelnički mandat u općini Centar Sarajevo. Ono što još nije poznato jeste da li će aktuelni načelnik imati podršku cijele trojke, naše stranke SDP-a i NIP-a, u svojoj borbi za novi mandat ili će iza njegove kampanje stati samo naša stranka. Predsjedništvo i kantonalni odbor naše stranke sinoć su održali zajedničku sjednicu na kojoj je usvojen zaključak da Srđan Mandić bude kandidat za načelnika općine Centar, prenosi portal Kliks. Kao što je već poznato, odavno se lome politička koplja u općini Centar u vezi načelnika Mandića. Njemu je otvoreno suprotstavljena NIP-ova struja koju predvodi Jasmina Ademović i pravo je pitanje da li će rukovodstvo NIP-a i kantonalni odbor uspjeti prebroditi unutar stranačka previranja po ovom pitanju i zaradi interesa ideje trojke stati uz Mandića. Razjedinjena trojka bi značila šansu više za kandidata kojeg će podržati SDA i DF, a kako sada stoje stvari, to će biti DF-ov Denis Grac. Što se tiče ostalih općina, kako nezvanično saznajemo, naša stranka još nije donijela odluku da li će i na koji način podržati kandidate SDP-a i NIP-a u drugim općinama. Prije svega, tu se misli na potencijalnu kandidaturu Benjamine Karić u Novom Sarajevu. Aerodromi entiteta RS u milijunskim gubicima. Financijski izvještaj porazan. Aerodromi Republike Srpske prošlu godinu završili su sa gubitkom od 1,74 miliona maraka, što je 3 puta više u odnosu na 2022. godinu, kada je minus na računu tog javnog preduzeća iznosio 500 000 konvertibilnih maraka. To je navedeno u financijskom izvještaju o poslovanju ovog javnog preduzeća koji je objavljen na njihovoj web stranici, a u kojem stoji da je ukupan kapital na kraju prošle godine iznosio 14,78 miliona konvertibilnih maraka. Ukupni prihodi aerodroma RS značajno su pali lani i to sa 6,10 miliona maraka koliko su iznosili 2022. na 4,71 milion koliko su evidentirani na kraju prošle godine. U odnosu na planirane za 2023. godinu u iznosu od 7,77 miliona ostvareni su prihodi manji za 39,32% jer je, kako je navedeno u izvještaju, preduzeću smanjena subvencija sa planiranih 2,20 na 1,12 miliona konvertibilnih maraka, što je značajno uticalo na ostvareni gubitak u poslovanju. U odnosu na ostvarenje prihoda u 2022. godini, lani je najveće povećanje ostvarenja po osnovu rada u gostiteljske djelatnosti, parking službe, usluge određivanja te po osnovu refundacije zdravstvenog fonda, navedeno je u financijskom izvještaju, koji će između ostalog biti jedna od tačaka dnevnog reda na redovnoj sjednici Skupštine dioničara ovog preduzeća, koja će, kako je najavljeno, na Banjalučkoj berzi biti održana 28. juna.